a Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja finansira izgradnju fiskulturne sale u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj, a izdvojeno je više od 20 miliona dinara za radove u školama u Deževi i Lukarima, rekao je između ostalog ministar Branko Ružić tokom boravka u Novom Pazaru. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac kazao je nakon susreta sa ministrom Ružićem i obilaska radova u osnovnoj školi Bratstvo da su rezultati izdvajanja sredstava za obrazovanje vidljivi, kako je ulaganje u mlade i obrazovanje ulaganje u lepšu budućnost i najbolja investicija koja se uvek isplati. Kada se u potpunosti završe radovi na renoviranju zgrade Bratstva, biće to jedna od najmodernijih obrazovnih ustanova u zemlji, zaključili su Biševac i Ružić. Gradonačelnik Biševac je i gost Dnevnika. Hvala vam što ste ovde. Hvala vama na pozivu. Gradonačelniče, ja bih voleo da sumiramo prethodni dan ovako zajedno. Juče ministar Ružić obećao velike projekte Novom Pazaru. Najpre me zanima kako ste zadovoljni sastankom koji ste imali u gradskoj upravi, o čemu ste razgovarali na tom sastanku? Pa, veoma značajna poseta potpredsednika vlade Srbije i ministra prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branka Ružića našem gradu. Bila je glavna tema obrazovanje, kako usavršiti, šta to sve treba našem gradu da bi bio još na većem stepenu što se tiče obrazovanja. On je sam preko Ministarstva prosvete najavio, kao što ste rekli, pre svega završetak fiskulturne sale u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj, čija je vrednost 34 miliona dinara, gde do sad učenici nisu imali fiskulturnu salu, naročito zimi nisu imali gde da obavljaju, sad na zadovoljstvo, ja kažem, pre svega učenika i profesora fizičkog vaspitanja, imaće stvarno uslove kao ostali učenici osnovnih škola i najavljeno je da ministarstvo je izdvojilo 22 miliona dinara za rekonstrukciju i adaptaciju osnovnih škola u Lukarima i Deževi. To je dokaz da podjednako gledamo da ulažemo kako u osnovne škole u gradskom području, tako i u osnovne škole na seoskom području. Ajde, krenemo nekako redom. Eto, od osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj, tamo se radi fiskulturna sala i to ne bilo kakva fiskulturna sala. Biće zadovoljni itekako i učenici i nastavnici, barem po onome što sam ja tamo video na terenu. Pa sigurno će biti, ja kažem, osnovna škola od početka, Jovan Jovanović Zmaj nije imala fiskulturnu salu. Fiskulturna sala, vrednost radova je 34 miliona dinara. Nadamo se da će do oktobra biti završena i da će učenici moći da nastavu fizičkog vaspitanja izvode u ovoj savremenoj sali. Ja vidimo da su radovi tamo u toku. Koliko je nedostajala ovakva fiskulturna sala u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj? To je gradska škola koja ima veliki broj učenika. Pa ona je, ja kažem, od gradskih škola jedina škola bila koja nije imala fiskulturnu salu. Sad znamo da je i Vuk Karadžić u sklopu hale Doš Grup dobiće i on fiskulturnu salu, tako da sve osnovne škole u gradu imaće fiskulturne sale. Nas raduje, eto, pošle toliko vremena da imaju fiskulturnu salu i da će imati na pravi način sve uslove da izvode nastavu fizičkog vaspitanja u jednoj savremenoj fiskulturnoj sali. U kakvom su stanju škole u Deževi i Lukarima? Zašto je izdvojeno 20 miliona dinara za njihovu rekonstrukciju? Tu je i ranije grad izdvajao, a ovde je sad ministarstvo izdvojilo 22 miliona, gde će grad učestvovati i sa svojim sredstvima kako bi ove škole, pre svega rekonstrukcije krova, fasade, zamena stolarija, tako ja kažem da bi i učenici na seoskom području imali što bolje uslove za obavljanje nastave, kako učenici, tako i nastavno osoblje, profesora i učitelja. Prateći rad gradske uprave u Novom Pazaru, videli smo da nekako podjednako, a to ste malo prije vi rekli, pažnju poklanjate i seoskim školama i gradskim. Koliko je to važno? Sigurno je bitno da svi učenici, kako ja kažem u gradu, tako i na selu, imaju što bolje i podjednake uslove za obavljanje nastave, kako za učenike, tako i za učitelje, nastavnike i profesore. Cilj nam je da svi imaju podjednake uslove za obrazovanje. Videli smo osnovna škola Bratstvo izgleda sasvim drugačije i vi, ministar, ste se složili da je to sada jedna od najmodernijih škola, ako ne i najmodernija u Srbiji, pa me zanima šta je ostalo da se uradi još u ovoj obrazovnoj ustanovi, pošto su radovi tamo još uvijek u toku. Pa radovi su u toku, ali bit će završeni
početkom školske godine do septembra kada đaci počinje nastava, tako da će biti završen bazen. Rekli smo da je zatvoreni bazen u sklopu osnovne škole Bratstvo, jedna od retkih među, ja kažem, četiri grada u Srbiji koja ima u sklopu škole zatvoreni bazen. Što se tiče same škole, preko Kancelarije za javna ulaganja uloženo više od 500 miliona dinara i čuli smo i od ministra da je jedna od najsavremenijih škola u Srbiji. Nama je cilj da sve škole polako imamo takve uslove za pohađanje nastave u narednom periodu. Znamo da je zbog korone stale su investicije u obrazovanju, da su sva sredstva preusmerena u zdravstvo. Sa početkom investicija u obrazovanju mi očekujemo početak radova u osnovnoj školi Desanka Maksimović, gde je gotova sve građevinska dozvola, očekujemo raspisivanje tendera i početak radova, kažem, kada se dozvoli investicije u obrazovanju, a vrednost radova je 3 miliona eura. Znamo da će u sklopu škole biti isto napravljena savremena fiskulturna sala, da je grad Novi Pazar obezbedio isto plac u Šutenovcu, da su završene planska dokumenta, da će se ove godine raditi projekat i u narednom periodu izgradnja osnovne škole u Šutenovcu, koja će doprineti rasterećenju osnovne škole Vuk Karadžić, koja je jedna od najvećih škola u Srbiji. Tako da, kažem, stvorit će se uslovi kako za osnovnu školu rasteretiti broj učenika osnovne škole Vuk Karadžić, a tako napraviti na savremena škola u Šutenovcu. Čini mi se nikad više ulaganje u obrazovanje, ulagaće se i u preškolsko vaspitanje, obišli ste juče i vrtić, ministarstvo pomaže i proširenje kapaciteta kada su preškolske ustanove u Novom Pazaru u pitanju. Novi Pazar je jedan od najmlađih gradova u Evropi i potrebe za proširenje kapaciteta su najviše izražene u našem gradu. To je prepoznalo i Ministarstvo prosvete, tako da će se u vrtiću gdje je trenutno lokacija naše dete, pored osnovne škole Bratstvo, praviti novi vrtić koji će imati duplo više kapaciteta. Vrednost radova je veća od 1 milion eura, a očekujemo raspisivanje tendera i kompletne završetak procedure i administracije, da će radovi početi krajem godine. Pored toga vrtića, očekujemo da će Republika Turska početi iduće godine izgradnju vrtića Mladost, čija je vrednost 2 miliona eura, i adaptaciju preko Ministarstva prosvete, adaptaciju vrtića na magistrali, tako da će stvarno naši najmlađi mališani imati adekvatne uslove i uslove za svoj boravak u vrtićima. Ovo su samo neka od ulaganja u obrazovanje, ali bih voleo da pomenemo i ono na čemu vi nastojite, a to je da se pomogne uvek najboljim učenicima u Novom Pazaru, pa i na taj način nekako ulažete u znanje. Sigurno i uvijek ponavljamo da je ulaganje u obrazovanje najbolja investicija za budućnost jedne lokalne zajednice, jednog grada, jednog društva. Pored ovih infrastrukturni rad o obrazovanju, izgradnja škola i vrtića, mi želimo da podstaknemo one najbolje u obrazovanju. Pre svega nagrađujemo najbolje studente koji studiraju na državnim fakultetima, čiji je prosek iznad 9. Hvala Bogu, imamo i 74 ove godine. Stipendija je oko 50.000 dinara na godišnjem nivou. Nagrađujemo i najbolje đake generacije. Imamo 22 škole, osnovne i srednje, jer njih nagrađujemo stipendijama. Cilj nam je bilo, pored učenika, da nagradimo i profesore, nagrađujemo učenike koji na republičkim takmičenjima osvoje od prvog do trećeg mesta, a cilj nam je bilo da neko vidi da mi pratimo i rad profesora i njih da nagradimo, jer oni su zaslužni za uspeh tih učenika, tako da gledamo, ja kažem, da ulažemo, kažem, i u kadar i u učenike u obrazovanje, jer stvarno možemo biti ponosni na naše učenike i studente, da su među najboljim studentima na univerzitetima sa širom zemlje. Hvala vam što ste bili ovdje gosta Dnevnika. Bio je gradonačelnik Novog Pazara Nikad Biševac. Govorili smo o obrazovanju u Novom Pazaru.